Assalamu alaikum warahmatullah. Za djece nije kao obaveza da oni posti, ili ako djece, na primjer, su zdravi, ispunili 10, 11, 12 godina, onda zbog navika, ako nema škola, onda možda bi prve godine oni posti 2-3 dana i poslije više 4-5 posta dok ne stignu do zrele godine. Pošto post je farz za odraste osobe, za djece nisu dužni. Djece kada ispuni 7 godine, onda poslije 7 godine oni su dužni da obavljaju namaz redovno, ali post nisu dužni da oni posti, ali neki ljudi, ali neki djece želi da posti i to nije u redu. I roditelji treba da puti svoje djece, ako su mali, oni nisu dužni i moguće je da onda kasnije bude efekt na njihove zdravlje. Pošto ako idu u škola i ako trči tamo vamo i onda posti, i možda nije dobro za njihovi tjelesni odgoj i zato bolje da oni ne posti, ali kada stignu do ovo doba, kada postane obaveza za njih, onda oni treba da posti, ali nije samo da posti, nego onda budu isto redovni u molitvama, namazima, učeni Kurani i ostali dobrodjela, da sve onda ide skupa kao jedan paket zajedno sa Ramazanom. Assalamu alaikum.